Slušajte ovo, dragi gledalci. Dok ceo svet gleda prema Bliskom istoku i velikim frontovima, iza zatvorenih vrata u Vašingtonu odigrao se politički i ekonomski zemljotres koji niko na Balkanu nije očekivao. Desio se istorijski preokret koji preti da potpuno promeni mapu uticaja i odnose snaga u našem regionu. Decenijama se čekalo na ovakav potez, a sada svedočimo nečemu što se u diplomatskim krugovima opisuje kao prava bomba. Sjedinjene Američke Države su povukle radikalan potez. Dok su širom otvorile vrata Beogradu, istovremeno su spustile rampu i praktično blokirale Prištinu. Šta se to preko noći promenilo u Beloj kući i kakve uloge i saveze krije ovaj iznenadni vašingtonski manevar? Tu dolazimo do ključne stvari. U Vašingtonu je zvanično pokrenut proces takozvanog strateškog dijaloga između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije. Da bismo razumeli težinu ovog događaja, moramo naglasiti da Amerika ovakav vid dijaloga vodi sa samo nekoliko desetina probranih država u celom svetu, a cilj je duboko i trajno povezivanje u ekonomiji, bezbednosti i spoljnoj politici. Prema izveštajima medija, ovaj istorijski susret američkih i srpskih zvaničnika otvorio je lično državni sekretar Sjedinjenih Američkih Država Marco Rubio. Kako se navodi u zvaničnom saopštenju State Departmenta, ovaj dijalog ne predstavlja samo običan protokol, već odražava potpuno novo doba i novu eru u odnosima dve zemlje, što je direktan znak obostrane predanosti, proširenju i produbljivanju partnerstva. Ovdje priča postaje još napetija. Istog dana, kada je u Vašingtonu svečano otvoren ovaj dijalog sa Beogradom, stigla je vest koja je šokirala Prištinu, kako prenosi novinska agencija Tanjug, a prema zvaničnim odgovorima iz State Departmenta za Radio Slobodna Evropa, Sjedinjene Američke Države su jasno poručile da strateški dijalog sa Prištinom ostaje suspendovan na neodređeno vreme. Portparol State Departmenta je preneo da Vašington čeka stvaranje odgovarajućih uslova koji, pazite sad, striktno uključuju i ispunjavanje svih obaveza koje Priština ima prema kosovskim Srbima. Posjetimo, američka ambasada u Prištini je još ranije, u septembru prošle godine, donela odluku o suspenziji zbog duboke zabrinutosti u vezi sa postupcima tamošnjih vlasti koje su jednostranim akcijama protiv srpskih institucija povećali tenzije i nestabilnost, te ograničile sposobnost Amerike da produktivno sarađuje sa njima. Sada je ta blokada ponovo javno potvrđena, i to baš u trenutku kada Srbija u glavnom gradu Amerike potpisuje krupne državne ugovore. Zato je važno razumjeti sljedeće. Šta Srbija zapravo dobija ovim vašingtonskim paketom? Prema zvaničnim dokumentima potpisan je memorandum o razumevanju o energetskoj infrastrukturi i regionalnoj energetskoj sigurnosti. Kako se navodi u izveštajima State Departmenta, Sjedinjene Američke Države su zvanično pozdravile preliminarnu odluku Srbije da nastavi sa realizacijom džinovskog hidroenergetskog projekta Đerdap 3. Ovo je prva velika investicija identifikovana u okviru međuvladinog sporazuma o energetici, a ministarka rudarstva i energetike Srbije Dubravka Đedović-Handanović izjavila je za Radio televiziju Srbije da bi ova buduća reverzibilna hidroelektrana na Dunavu mogla postati najveća u celoj Evropi. Prema njenim rečima, kapacitet ovog projekta merit će se između 1,2 i 2,4 gigavata, dok Srbija trenutno razmatra verziju od 1,8 gigavata, čime bi se po snazi izjednačila sa čuvenom branom Grand Maison u jugoistočnoj Francuskoj, koja je trenutno na evropskom tronu. Energetika je tek početak ove velike priče. Ministarka Đedović-Handanović istakla da ova generacija ima istorijsku priliku da u narednih 5 do 10 godina završi ključne projekte koji će obezbediti energiju za narednih 7 ili 8 decenija. U tom kontekstu, pregovori sa Amerikancima obuhvataju i unapređenje gasne infrastrukture, razvoj geotermalne energije, ali i tehničku saradnju u razmatranju mogućnosti za razvoj
nuklearnog programa u Srbiji. Kako prenosi Radio Televizija Srbije, zvanični Beograd je već potpisao i memorandum sa Rumunijom o razmjeni informacija za realizaciju Đerdapa 3, a Srbija ostaje potpuno otvorena da uključi i susednu Rumuniju u ovaj projekat ako za to bude postojao interes, s obzirom na to da i Rumuni u saradnji sa Amerikom već razvijaju projekat za male modularne nuklearne reaktore. U istom trenutku postavlja se pitanje kako na sve ovo reaguju privredni i politički krugovi u samoj Americi. Izvršni direktor Nacionalnog savjeta za energetsku dominaciju SAD-a, Jarrod Hagen, javno je u Beloj kući pozdravio pomoćnicu ministra rudarstva i energetike Srbije za međunarodnu saradnju i evropske integracije Jovanu Joksimović. Hagen je tom prilikom poslao izuzetno snažnu poruku na društvenoj mreži LinkedIn, naglasivši da će veliki broj sjajnih američkih kompanija biti direktno uključen u pomoć Srbiji kako bi ona uspostavila energetsku dominaciju, nazivajući Srbiju neverovatno važnim energetskim saveznikom u celom regionu. Međutim, dragi gledalci, ova velika geopolitička igra ima i svoju drugu, mnogo kompleksniju stranu koja se tiče odnosa sa Rusijom i Kinom. Kako se otvoreno navodi u američkim dokumentima i analizama, Washington kao jedan od svojih ključnih strateških interesa na Zapadnom Balkanu vidi upravo suzbijanje kineskog i ruskog utjecaja, smanjenje energetske zavisnosti ovog dela Europe od Rusije. Zvanično se našlo među glavnim ciljevima američkog zakona o autorizaciji nacionalne odbrane, koji je usvojen polovinom decembra, a u istom zakonu se eksplicitno cilja i na potiskivanje ekonomskog i političkog utjecaja Kine. Sa druge strane, zvanični Beograd pokušava da balansira na oštrici noža. Ministarka Dubravka Đedović-Handanović je jasno poručila da će Srbija nastaviti da održava dobre odnose i sa Sjedinjenim Američkim Državama i sa Rusijom, naglasivši da država štiti svoju poziciju i da ne može da utiče na globalne sukobe velikih sila. I baš tu nastaje problem koji traje već više od godinu i po dana, a to su američke sankcije uvedene naftnoj industriji Srbije zbog većinskog ruskog udjela u vlasništvu. Ruski vlasnici, podsjetimo, drže 56,15% vlasništva u NIS-u, od čega je 44,85% pripada državnom Gazprom njeftu. Kako svedoče ekonomski izveštaji, američka administracija je uvela ove sankcije kako bi spriječila da Moskva koristi prihode od energetike za finansiranje rata u Ukrajini, zbog čega srpski budžet trpi ozbiljne pritiske, pa su akcize morale biti smanjene za 20% kako bi se očuvala stabilnost tržišta i spriječio skok cena goriva. Prema dostupnim informacijama, ove sankcije se već duže od godinu dana privremeno odlažu, a licencu periodično produžava Američka kancelarija za kontrolu stranih sredstava, poznatija kao OFAC. Posljednje takvo produženje licence na rok od 30 dana izdato je krajem juna, a razlog za ovo balansiranje leži u činjenici da su u toku intenzivni razgovori o prodaji ruskog udjela, gdje se mađarski MOL pojavio kao najozbiljniji zainteresovani kupac. Vlada Srbije i mađarski MOL su već potpisali ugovor između akcionara o budućem upravljanju naftnom industrijom Srbije, a pregovori o konačnoj sudbini rafinerije u Pančevu i dalje traju pod budnim okom Vašingtona. Dragi gledaoci, ovo menja cijelu sliku, jer se saradnja Beograda i Vašingtona ne zaustavlja samo na gasu i nafti. Kako se navodi u zvaničnom izveštaju State Departmenta, dve zemlje su napravile ogroman korak napred na polju telekomunikacija i visoke tehnologije. Izvozno-uvozna banka Sjedinjenih Američkih Država, čuvena Exim banka, najavila je izdavanje finansijske garancije za kredit u iznosu od čak $50 miliona za Telekom Srbiju grupu. Ovaj novac je, kako se ističe, striktno namenjen za uvođenje ultrabrze 5G mreže u Srbiji, ali uz jedan ključan geopolitički uslov: korišćenje isključivo pouzdanih dobavljača, čime se direktno eliminišu kineske tehnološke kompanije iz kritične komunikacione infrastrukture Srbije. Pazite sad koliki je zamah ove priče kada uđemo na teren bezbednosti i vojske. Saopšteno je
da su Sjedinjene Američke Države i Srbija potvrdile zajedničku posvećenost očuvanju regionalnog mira i zvanično se obavezale na ozbiljno intenziviranje vojne saradnje. Kako se navodi u saopštenjima, Srbija je zvanično podnijela zahtev za kupovinu američke vojne opreme i naoružanja. Ovaj korak će, prema rečima stručnjaka, doprinijeti drastično većoj interoperabilnosti oružanih snaga i dodatno ojačati partnerske odnose koji se već 2 decenije razvijaju kroz program državnog partnerstva između Vojske Srbije i Nacionalne garde Ohaja. Pored toga, State Department je odobrio i direktnu finansijsku pomoć od $1,5 miliona za nastavak operacija civilnog deminiranja i uklanjanja neeksplodiranih ubojnih sredstava u Srbiji. Da stvar ide u duboki svemir svedoči podatak da je Srbija zvanično pristupila takozvanom sporazumu Artemis, međunarodnom skupu principa pod vođstvom Amerike koji promoviše transparentno, sigurno i odgovorno civilno istraživanje svemira i razmenu vrhunskih naučnih podataka. Međutim, dok šef srpske diplomatije Marko Đurić iz Vašingtona triumfalno poručuje da je otvoreno potpuno novo poglavlje u odnosima sa Amerikom, unutar same Srbije i regiona političke strasti ne miruju. Ovu temu moramo sagledati kroz prizmu unutrašnjih nacionalnih stavova. Predsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević izjavio je u intervju za medijsku kuću Sputnik da je Srbija danas ekonomski i politički dovoljno jaka da čvrsto stane iza srpskog naroda sa obe strane reke Drine. Vučević je poručio da ključ za 2 najvažnija nacionalna pitanja, Republiku Srpsku i Kosovo i Metohiju, leži u dosljednom poštovanju međunarodnog prava i istorijskom strpljenju. On je podvukao da je za Srbiju Ustav svetinja, da je rezolucija 1244 Saveta bezbednosti UN-a jedina pravno obavezujuća realnost, dok je za Republiku Srpsku to Dejtonski sporazum. Vučević je izričito naglasio da za Prištinu nema i neće biti nikakvog priznanja nezavisnosti niti stolice u UN-u, bez obzira na sve ucene i hibridne pritiske kojima je zemlja izložena. Što se tiče situacije u Bosni i Hercegovini, on je upozorio da su na delu beskrupulozni pokušaj da se Banja Luci oduzme imovina, nadležnosti i suverenitet, poručivši da je Republika Srpska legalni entitet natopljen krvlju i da Srbija kao garant Dejtona neće mirno gledati njeno urušavanje. Ali kako onda pomiriti ovo čelično prijateljstvo sa Rusijom i Kinom o kojem govori Vučević, sa ovim dramatičnim energetskim i vojnim približavanjem Vašingtonu? Vučević za Sputnik tvrdi da to nije stvar političkog taktiziranja, već dubokog nacionalnog interesa i da Srbija neće uvoditi sankcije Ruskoj federaciji niti okrenuti leđa prijateljima. On je istovremeno ukazao da je polarizacija u srpskom društvu veštački izazvana iz određenih centara moći preko nevladinih organizacija i pojedinih medija sa jasnim ciljem da se oslabi država kako bi lakše popustila pod pritiscima. Jedini lijek za to je, prema njegovim rečima, okupljanje oko srpske zastave i jačanje svesti o nacionalnom jedinstvu. U isto vrijeme, dokumenti iz Vašingtona jasno pokazuju da Amerika ima i svoje političke uslove koji se ne mijenjaju tako lako. Zvanični stav Bele kuće i dalje ostaje da podržavaju postizanje konačnog sporazuma između Srbije i Kosova, koji bi prema njihovom viđenju trebalo da bude zasnovan na uzajamnom priznanju, a zahteva se i momentalni napredak u briselskom dijalogu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je još početkom ove godine javno ukazao da je Amerika ispostavila 2 formalna zahteva kako bi se uopšte otpočeo ovaj strateški dijalog. Jedan politički i jedan energetski, mada detalji tih zahtjeva nikada nisu do kraja javno ogoljeni. Očigledno je da su iza kulisa napravljeni krupni kompromisi i ugovori koji su omogućili da se ovaj istorijski proces ipak pokrene, ostavljajući Prištinu u dubokoj političkoj izolaciji i defanzivi. A da se saradnja širi na apsolutno sve društvene pore dokazuje i dogovor o zajedničkom finansiranju programa u oblasti obrazovanja, gdje se Srbija obavezala da godišnje izdvaja $300.000 za proširenje naučne razmene, što će omogućiti našim najboljim studentima
i profesorima istraživački rad na prestižnim američkim univerzitetima. Također, Sjedinjene Američke Države su zvanično potvrdile svoje učešće na velikoj svjetskoj izložbi Expo 2027 u Beogradu, što je formalizovano tokom posjete podsekretarke za javnu diplomatiju Sare Rogers. Pored toga, Srbija otvara i potpuno nove konzulate u Majamiju i San Francisku kako bi dodatno jačala svoje diplomatsko i privredno prisustvo na tlu Amerike, dok istovremeno razmatra pristupanje inicijativi o umetničkim delima oduzetim tokom nacističkog režima. Dakle, ova velika geopolitička slagalica na Balkanu ostaje potpuno otvorena. Sa jedne strane imamo potpisane milionske ugovore s Amerikom, uvođenje 5G mreže pod njihovim patronatom, gradnju najveće hidroelektrane u Europi i kupovinu američkog naoružanja, dok sa druge strane državni vrh poručuje da su odnosi sa Moskvom i Pekingom čelični i da se Srbija nikada neće odreći svojih crvenih linija na Kosmetu i Republici Srpskoj. Kako će Vašington dugoročno gledati na ovo srpsko sedenje na više stolica i da li ovo blokada Prištine samo privremeni šamar ili trajna promjena američkog kursa na Balkanu? Dragi gledaoci, šta vi mislite o ovom istorijskom zaokretu i potpisivanju velikih ugovora sa Amerikancima? Da li Srbija ovim potezom uspješno štiti svoje nacionalne interese i energetsku nezavisnost ili se iza zatvorenih vrata kriju krupni politički ustupci koje ćemo tek vidjeti? Kako komentarišete potpunu blokadu Prištine od strane Vašingtona? Napišite svoje mišljenje, procene i stavove dole u komentarima, podijelite ovaj video i ostanite uz kanal za sljedeće velike analize. Svako dobro, ljudi!